Agenciji za razvoj malih i srednjih preduzeća su potrebna veća podsticajna sredstva za privredu, jer po zahtjevu za povećanje podsticaja za razvoj malih i srednjih preduzeća, iako je bilo najava za povećanjem od 5% svih pozicija, nije učinjeno ništa, kaže direktor agencije. Ta ukupna sredstva su cirka negdje oko 234.000 konvertibilnih maraka. Moram da napomenem također da su ta sredstva probijena budžetom prethodnog direktora koji je bio na ovoj poziciji, jer prije mog dolaska je izvršeno zapošljavanje dva nova radnika, tako da je ovaj budžet premašen za preko 20.000 maraka. Direktor Centra za socijalni rad se požalio da, obzirom da se za mjesec ili dva useljavaju u novu zgradu, nisu obezbjeđena sredstva za zapošljavanje radnika za Centar za djecu sa posebnim potrebama, te se njegovo otvaranje na novo prolongira. Bio je dogovor negdje prije 5-6 mjeseci da taj centar krene sa radom kad i uselimo u zgradu, a vidim da u budžetu nisu predviđena sredstva za stručne radnike, za tu djelatnost, oblast koju jednostavno mora da se par ljudi primi tog specijalnog zanimanja da bi mogli da krene centar za djecu sa posebnim potrebama. Sa početnih 49 nacrt rebalansa budžeta za tekuću godinu se popeo na 63 milijone. Ono što je uvećalo, da tako kažem, budžet je dva kreditna zaduženja, jedno od 7, jedno od 6 miliona. U maju, odnosno junu, je donijeta odluka da se ide u rebalans. To je prvi rebalans, kredit od 7 miliona. Sad je donijeta odluka, odnosno dobijene kredite u ovo vrijeme otprilike, od 6 miliona. Sofrenić je dodao da nije izdvojeno dovoljno sredstava ni za poziciju ličnih invalidnina, niti za tuđu njegu i pomoć, gdje nedostaje oko 250.000 maraka planiranim nacrtom budžeta. Broj korisnika se povećava za oko 100 godišnje.